Polaganjem teorijskog i praktičnog dijela ispita za kandidate koji su učestvovali u obuci za operatera na CNC mašinama za obradu metala, u Trebinju je završena obuka 15 polaznika u okviru projekta Stručno osposobljavanje, usavršavanje i zapošljavanje operatera na CNC mašinama za obradu metala u Istočnoj Hercegovini. Uspješni kandidati danas su dobili javno važeća priznanja. Projekat realizuje Razvojna agencija grada Trebinja, a finansira Fundacija Helvetas Moja budućnost. Ove obuka organizovana je na osnovu podataka tržišta rada ovdje u lokalitetu. Na osnovu toga se obuka organizirala. Imali smo jako partnerstvo skupa sa gradom Trebinjom, sa Agencijom za razvoj, sa fakultetom i sa privatnom sektorom, sa IAT-om, gdje smo ponudili jedan program koji je bio fantastičan, koji je bio na osnovu toga što tržište rada treba. Kreirali, odnosno osmislili jedan novi program koji će ići, da kažemo, na nivou Republike Srpske, dakle, stručnog osposobljavanja u drugim oblastima. Prije svega, ono što je interesantno ovdje kod nas u gradu Trebinju, jedna od strateških grana razvoja jeste turizam. Dakle, u narednom periodu ćemo na nivou Republike Srpske imati izrađene programe stručnog osposobljavanja za kuvara i konobara, što će, kažemo, kasnije se moći na taj način primjenjivati u drugim lokalnim zajednicama koje imaju interesovanje da svoju radnu snagu oblikuju i razvijaju u skladu sa potrebama tržišta rada, odnosno u skladu sa oblastima ugostiteljstva i turizma. Mi smo jako ponosni da smo dio ovog projekta, da smo dio ove priče upravo iz razloga što je i naš edukativni centar osnovan sa namjerom da pomogne privredi u pronalaženju boljih, obrazovanijih i vještijih kadrova i za popunjavanje zapravo nedostataka na samom tržištu rada. Cilj programa osposobljavanja je da polaznici usvoje znanje i radne vještine za obavljanje poslova operatera na CNC mašinama za obradu metala, omogućavanje osposobljavanja zbog zapošljavanja ili samozapošljavanja. Ono što me posebno raduje da je cijeli proces realizovan u ovako teškim uslovima, ali da je realizovan besprijekorno i da smo dobili 15, da kažem, vrsnih vještih majstora na CNC mašinama. Učesnici ističu da su zadovoljni stečenim znanjem koje će primijeniti na budućim radnim mjestima. Mogu reći da sam jako zadovoljna postignutim rezultatom svih učesnika i drago mi je što sam se odlučila da upišem ovaj kurs, to jest obuku. Za ta 3 mjeseca postigli smo jako dobar uspjeh, veliku količinu znanja i na nama samima je kako ćemo sada to dalje iskoristiti ili da li ćemo nastaviti usavršavanje. Smatram da smo svi postigli željene rezultate, da su svi ciljevi ispunjeni kao i učesnika, tako i organizatora. Dalje se nadamo zaposlenju kao i usavršavanju, ali tome moramo i mi sami doprinijeti. Partneri na projektu su grad Trebinje, Edukativni centar Privredne komore Republike Srpske, Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, filijala Trebinje, Fakultet za proizvodnju i menadžment Trebinje i preduzeće Swiss Lion